Dobrodošli u Finansijske novosti. Predstavnici banke posjetili su roditeljsku kuću čija je namjena smještaj roditelja i djece oboljele od malignih oboljenja tokom liječenja koji dolaze izvan kantona Sarajevo. Izgradnja roditeljske kuće je projekat pokrenut od strane udruženja Srce za djecu koja boluju od raka u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zadovoljstvo mi je da vidim da je roditeljska kuća gotovo završena i da će uskoro djeca i njihovi roditelji imati priliku provoditi vrijeme u toplom i porodičnom okruženju tokom liječenja, a što dokazano pomaže u procesu ozdravljenja. Raiffeisen banka kontinuirano nastoji da svoj uspjeh podijeli sa zajednicom u kojoj djeluje, te da aktivnom podrškom doprinese i podrži rad ustanova i institucija čiji su štićenici djeca i najosjetljiviji segmenti društva. Raiffeisen banka je već dugi niz godina naš veliki prijatelj, podržava nas i financijski i nefinancijski. Mi znamo da je uvijek tu za nas. Sa ovom velikom donacijom dosadašnjom za roditeljsku kuću, Raiffeisen banka se svrstala na listu jednog od najvećih naših donatora. Raiffeisen banka je partner udruženja Srce za djecu koja boluju od raka u Federaciji Bosne i Hercegovine još od 2009. godine, te je do sada ovom udruženju donirala sredstva u ukupnom iznosu od 120.000 konvertibilnih maraka.